Hajgensteinerova teorema. Dobro. I evo, znači, opet govorimo o materijalnom sistemu, pri čemu ćemo koordinatni sistem x, y, z postaviti upravo u središtu masa. Evo, značimo središte masa ili centar inercije sa tačkom C. A računat ćemo moment inercije ovog našeg sistema u odnosu na osu z1, koja je paralelna osi z, a koja prolazi kroz središte masa. Pri čemu, opet ćemo uzeti da uočimo i tu tačku ovog našeg sistema i da konstatujemo sljedeće. Znači, same ose su na nekom međusobnom rastojanju d, a rastojanje naše uočene tačke od ose z je ova dužina, r i z, dok je rastojanje tačke od ose z1 ova ovdje dužina, r i z1. I sama tačka MI će imati položaj određen sa ove tri Descartove koordinate Y, I, X, I, I, Z, I. Dobro, znači materijalna tačka, uočena tačka sistema, koordinatni sistem X, Y, Z, postavljen u središtu masa, a onda paralelno osi z postavili smo osu z1, tako da smo uočili rastojanja naše IT tačke od ose z i od ose z1. Moment inercije ovog našeg sistema, s obzirom na osu koja prolazi kroz centar inercije, pa hajmo tu osu označiti kao osu cz, bit će po definiciji suma proizvoda masa naših tačaka sistema i kvadrata rastojanja tih tačaka od uočene ose, pri čemu rekli smo da ovo rastojanje tačke od ose z je u funkciji koordinata x, y, pa možemo navesti sumu mi, a umjesto kvadrata dužine r i z, zbir kvadrata y, i x, i kvadrat. Znači, ovo je moment inercije sistema za osu z. A za osu z1 imat ćemo sumu momenata odnosno sumu proizvoda masa i kvadrata rastojanja naših masa od osi z1. Pri čemu x koordinata date tačke ostaje nepromijenjena, pa možemo navesti suma mi puta proizvod od x i kvadrat plus, ali y koordinata tačke, znači ova naša dužina ovdje, smanjuje se od ove vrijednosti y i na vrijednost y i minus ovu ovdje dužinu d koju imamo. Znači, nova y koordinata je u stvari y i minus d pa na kvadrat. Gledajući, znači, od ozgo, šta bi vidjeli? Osu z, ovdje nam je osa z1, ovo je ono naše rastojanje tačke od ose z, koji je u funkciji koordinate x i y.
ali je rastojanje tačke M od ose Z1 u funkciji koordinate x i ove ovdje dužine koja nije ništa drugo nego razlika y i dužina d kao rastojanje između osa. Znači, očigledno je li tako da ćemo ovu dužinu rastojanja tačke od ose Z1 iskazati preko ovog našeg pravouglog trougla koordinatom x i y i minus d. I vratimo se sad ovom ovdje izrazu. Očigledno je li tako da možemo sumu, evo da naznačimo koja ide od 1 do n, sad razbiti ovaj kvadrat u zagradi koji imamo, pa napisati xi kvadrat, y kvadrat minus dvostruki prvi puta drugi član u zagradi i plus d na kvadrat. Odnosno, napisati sumu iz mi xi plus y i kvadrat minus 2d, što množi suma od mi i y i, znači ispred sume mi, odnosno ovog proizvoda mi 2y i di, izdvojeni članovi koji ne podliježu sumiranju, a pod sumom ostavili ova dva člana koja podliježu sumiranju. I tako u ovom posljednjem članu rastojanje d na kvadrat ispred sume, a pod sumom samo ovaj proizvod mi. Tako da, malo sad možemo analizirati ovaj izraz kojeg smo napisali u smislu da je ovaj prvi član u stvari šta? Šta nam je ovaj prvi član? A već ga imamo, jel tako, napisano na tabli. Ništa drugo nego moment inercije sistema za osu Z koja prolazi kroz centar inercije. Šta nam je posljednji član? Ako pogledamo, rastojanje D na kvadrat pomnoženo sumom masa datih elemenata sistema. Pa šta je ova suma? Ništa drugo nego ukupna masa sistema. Znači, prošli čas smo to na početku ovog izlaganja geometrije rekli da je masa sistema definisana sumom masa pojedinih elemenata sistema. A u ovom ovdje dijelu, hajmo se sad samo malo usmjeriti na ovu sumu koju imamo definisanu proizvodom mi y i. Šta smo također rekli? Koja ono jednačina određuje položaj centra mase sistema? I to ne mislim na vektorsku jednačinu, nego projekciju one vektorske jednačine vektora položaja RC na tri koordinatne ose. Mi imamo upravo tako ovdje projekciju MYC koja je jednaka sumi MIYI. Znači, desna strana ove naše napisane jednačine nije ništa drugo nego proizvod masi sistema i Y koordinate tačke C kao središta mase ili centra inercije. A mi pogledajmo skicu od koje smo počeli i konstatujemo kolika nam je y koordinata tačke C. Pogledajmo, C ishodište naše koordinatnog sistema x, y, z. Pa definitivno je li tako onda koordinata y tačke C nula? Hajmo ovdje navesti. Jer je tačka C ishodište koordinatnog sistema x, y, z. Što bi značilo da je u stvari ova naša suma tako jednaka nuli. Znači, ako y, c je vrijednost koordinate y tačke c nula, ova suma otpada iz našeg izraza. I šta nam ostaje na kraju? Da je moment inercije sistema za osu z1 u stvari zbir iz momenta inercije za osu z koja prolazi kroz središte masa i ovog ovdje proizvoda ukupne mase sistema i kvadrata rastojanja između osa. I upravo ovaj izraz iskazuje, znači, Heigensteinerovu ili kratko Steinerovu teoremu. I šta u stvari kaže? Da će moment inercije materijalnog sistema za osu, koja nije sopstvena osa, ali je paralelna sopstvenoj osi, upravo biti jednak zbiru iz sopstvenog momenta inercije, hajmo ovdje napisati da je ovo sopstveni
moment inercije. Sistema i veličine koju zovemo položajni moment inercije. Koji je ništa drugo nego proizvod mase sistema i veličine d koja predstavlja šta? Rastojanje između paralelnih osa z i z1. Sada ako pogledate ovaj izraz, kakva je konstatacija u odnosu na ova dva momenta inercije? Koji je veći, a koji manji? Sam izraz kaže da moment inercije za osu z1 dobijemo nakon što na ovaj sopstveni još nešto dodamo. Znači, definitivno važi, jel tako, ova relacija, što će reći. Najprije da se vratimo na taj sopstveni moment inercije. Zašto sopstveni? Zato što prolazi kroz ovo središte masa, odnosno centar inercije. Znači, moment inercije za ose koje prolaze kroz centar mase zovemo sopstvenim momentima inercije. Znači, kad god imamo ovaj naziv sopstveni, znate da data osa prolazi kroz centar inercije datog sistema. Upravo te vrijednosti momenata inercije su one najmanje moguće, znači, vrijednosti. Materijalni sistem će imati najmanji moment inercije upravo za vlastite ose. Za svaku osu koja nije vlastita, ali je paralelna vlastitoj osi, moment inercije će imati veću vrijednost i izračunatu na temelju ove jednačine koje imamo, na način da vlastitom momentu dodamo ovu položajnu vrijednost. Proizvod masi sistema i rastojanja među osama. I ovu zavisnost ili zakonitost također ćemo koristiti, vidjet ćete kad budemo radili zadatke u definisanju momenta inercije za neku paralelnu osu. Dobro, evo i s ovim smo zaključili i konačno danas ćemo još da obradimo računanje momenta inercije za osu proizvoljnog pravca kroz datu tačku. Znači, računanje ili da kažemo samo moment inercije za osu proizvoljnog pravca kroz datu tačku. Evo odmah da skicom ispratimo. Evo ga, Descartes, koordinatni sistem. I naša osa koja će proći kroz tačku O, ali će imati potpuno proizvoljni pravac. Hajmo tu osu označiti kao osu U, pri čemu ova naša osa ima pravac određen jediničnim vektorom u nula ili u o. Znači, proizvoljna osa ili osa proizvoljnog pravca kroz datu tačku o, kako nam naslov kaže. I mi hoćemo da odredimo moment inercije našeg sistema. Evo opet neke najopštije prezentacije datog sistema. I uočene tačke, znači naša uočena tačka sistema koja je na nekom rastojanju r, znači tačka na rastojanju r od tačke O kao pola ili ishodišta Descartovog sistema, a istovremeno da bi računali moment inercije naše tačke u odnosu na proizvoljnu osu U, vidjeli ste iz prethodnih izraza, bit će nam potrebno ovo rastojanje, znači najkraće rastojanje u smislu okomice, hajmo to rastojanje označiti sa H. Znači, rastojanje tačke M od ose U, okomice je u pitanju, i to rastojanje smo označili sa H.
Šta hoćemo još da uočimo na ovoj našoj skici? Da su projekcije, odnosno da sama osa U sa Descartesovim koordinatnim osama zaklapa uglove alfa, beta i gama. Znači, osa U sa pravcem ose X zaklapa ugao, hajde i njega da naznačimo, ugao alfa. Tako da je projekcija jediničnog vektora na pravac ose X ništa drugo nego, hajde možemo reći ovako, intenzitet jediničnog vektora puta kosinus alfa ili samo kosinus alfa jer je jedinični vektor intenziteta 1. Isto tako, ovaj naš pravac, odnosno jedinični vektor sa y osom će zaklapati ugao beta, tako da je projekcija jediničnog vektora na y osu upravo kosinus beta. I treća osa koja je ostala, je li osa z, pravac ovog našeg zeleno nacrtanog jediničnog vektora u odnosu na osu z neka bude definisan uglom gama, pa je projekcija jediničnog vektora na osu z upravo kosinus gama. Sve će nam ovo trebati, jel, za ovo naše dalje izvođenje. I sad, ako uzmemo da ova naša uočena tačka M materijalnog sistema je ona tačka sa elementarnom masom dm, onda je moment inercije te naše elementarne mase ništa drugo nego onaj elementarni moment inercije u odnosu na ovu našu osu U za koju smo uzeli da ima proizvoljan pravac, ali definisan sa ova tri ugla. Znači, pravac određen u odnosu na Descartesove ose sa ova tri ugla. Ništa drugo nego šta? Šta smo rekli? Moment inercije kao proizvod mase i kvadrata rastojanja, jel tako, od ose. Pa ako smo rastojanje te naše tačke od ose označili sa h, imat ćemo h na kvadrat i puta veličina ove naše elementarne mase dm. Ovo bi znači bio elementarni moment inercije sistema za osu U, za ovu našu proizvoljnu osu U. Elementarni moment inercije za osu U. A moment inercije cijelog sistema, znači taj naš ukupni moment inercije u odnosu na osu U, nije ništa drugo nego integral ovih elementarnih vrijednosti ili integral od h na kvadrat dm, pri čemu opet, jeli, u opštem slučaju naznačavamo da integralimo po čitavoj zaprimini sistema. I sad u nastavku, ono što u stvari treba da uradimo jeste da definišemo ovo naše rastojanje h. Znači, kako možemo odrediti ovo rastojanje h? Najprije hajmo primijetiti da rastojanje h kao ovo najkraće ili okomito rastojanje, okomicu spušteno iz zem na pravac ose U, možemo definisati ako iskoristimo dužinu vektora položaja i ugao teta koji vektor položaja zaklapa sa pravcem U. Šta će nam biti u tom slučaju ovo rastojanje h? Proizvod, je li tako? R puta sinus teta. Znači, ništa drugo nego R sinus teta. A opet ovo R sinus teta, je li tako, miriši na neki vektorski proizvod kojeg ćemo moći iskoristiti. Gdje smo imali u kom ono vektorskom proizvodu sinus ugla između dva vektora? U vektorskom proizvodu, je li tako, dva vektora. Pa hajmo razmisliti o vektorskom proizvodu vektora položaja tačke i jediničnog vektora, je li tako, pravca naše ose U. Znači, ova dva vektora, jedinični vektor U i vektor položaja R će upravo u svom vektorskom proizvodu, tačnije intenzitet ovog vektorskog proizvoda, dati da je, jel tako,
intenzitet vektorskog proizvoda, ova dva vektora jednak proizvodu intenziteta komponentnih vektora i sinusa ugla koji međusobno zaklapaju i prema našoj skici naznačili smo već da je tu ugao teta. S obzirom na jedinicu kao intenzitet jediničnog vektora, jel tako definitivno ostaje da je ovo naše rastojanje h, evo da ga ubacimo i na početku, određeno intenzitetom datog vektorskog proizvoda, znači r sinus teta. A nama treba h na kvadrat. Pa sad h na kvadrat u stvari možemo dobiti na način da dva put praktično, odnosno ne dva put, nego međusobno skalarno pomnožimo vektor određen ovim vektorskim proizvodom. Znači, jedan vektor puta drugi vektor upravo će dati skalarnu veličinu. Vidimo, između imamo, množimo dva vektora skalarno i dobijamo skalarnu vrijednost. Što množimo dva ista vektora, dobit ćemo tako datu vrijednost na kvadrat. Ovo možemo dalje napisati kao, znači, kako ćemo definisati skalarni proizvod dva vektora. Pa možemo iskoristiti onu našu determinantu za Descartove koordinate i od i k, u čijim ćemo redovima napisati projekcije komponentnih vektora. Znači, komponente vektora položaja tačke su ništa drugo nego x, y i k, odnosno x, y i z, a komponente jediničnog vektora, vratimo se, evo ih gdje smo ih pripremili, nisu ništa drugo nego kosinusi uglova alfa, beta i gama. Pa ćemo njih ovdje iskoristiti. I rekli smo, ovo treba kvadrirati ili dva put međusobno, jel tako, pomnožiti kao što smo ovdje napisali. I šta u principu dobijamo tim dvostrukim množenjem? Evo, da to bude još očiglednije. Znači, idemo razviti ovu jednu našu determinantu, jedinični vektor i množimo. Znači, sjećemo kolonu i red i dobijamo y puta kosinus gama minus z puta kosinus beta. Pa ćemo sad ipak staviti plus j, pa promijeniti onaj redoslijed množenja. Uzet ćemo z puta kosinus alfa minus x kosinus gama i plus treći član, znači jedinični vektor k, red kolona x kosinus beta minus y kosinus alfa. I šta smo rekli? Ovo množimo sa istim ovim, jel tako, vektorom, dva put množimo. U principu trebalo bi sad ponoviti ovaj naš zapis, znači puta isto ovo, y kosinus gama. Da sam nešto pogriješila? Ne, plus k. Znači, kod j je minus, ali sam ja zamijenila redoslijed, već sam promijenila članove zapisa. Ovo put ovo, minus ovo put ovo, ja sam prvo stavila z kosinus alfa. Već smo uzeli obzir, znači ovaj predznak minus. Hajmo ponoviti ovaj naš zapis da bi vam bilo očigledno šta je urađeno. Y kosinus. Evo, ako pogledate ove dvije srednje zagrade, međusobno ih skalarno množimo. A kako skalarno množimo, je li, date veličine napisane na ovaj način? Pa možemo množiti samo članove koji stoje uz ove istorodne ili iste jedinične vektore. Jer znamo da će skalarni proizvod i puta j zbog pravog ugla između ta dva vektora biti nula. Znači, ostaće nam samo ova komponenta puta ova komponenta i to je upravo ono što smo kvadratom, jel tako, zapisali. Znači, imat ćemo sljedeće. Y minus kosinus gama, odnosno ne minus, nego puta, jel, y puta kosinus gama minus z kosinus beta na kvadrat plus sljedeća zagrada x kosinus gama također kvadrat i sljedeća zagrada također na kvadrat. Pa hajmo sad i kroz ove kvadrate proći na način da ćemo imati y kvadrat kosinus kvadrat gama plus
z kvadrat kosinus kvadrat beta, a onda dvostruki prvi puta drugi pišemo kao 2yb kosinus gamma kosinus beta. I tako za sve ove naše članove. Evo posljednja zagrada. Dobro, evo, znači, tri, odnosno napisali smo sumu kvadrata tri razlike, je li tako, razlika, odnosno kvadrat razlika u ova tri člana imamo. Sve skupa, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 3 puta 3, ukupno 9 članova. Vodimo računa o tom da je ova naša osa u odnosu na Dekartove koordinatne ose stalnog pravca, znači da su uglovi alfa, beta, gamma konstante, je li tako? Ti uglovi se ne mijenjaju jer imamo definisan pravac. Šta bi to značilo? Da sad možemo ove naše članove upisati upravo na način da učimo one koje nam stoje uz alfa, odnosno kosinus alfa, uz kosinus beta i uz kosinus gamma. Pa hajmo najprije uz alfa da vidimo šta imamo. Gdje nam je alfa? Evo ga ovdje, je li tako? Tražimo šta još imamo. Evo ga ovdje. Znači, hajmo grupisati ova dva člana, pa ćemo, evo možemo odmah u nastavku pisati, imati šta sam zaokružila. Y kvadrat plus z na kvadrat, što množi, kosinus na kvadrat alfa. Pa nam je onda sljedeći član uz beta, jel, ajde, mogu i plavim da zaokružim, evo ga ovdje beta i imamo betu ovdje. Pa će ovo biti plus x na kvadrat plus z na kvadrat kosinus na kvadrat beta i sve što nam stoji uz ugao gama. Evo, hajmo zelenim da ga zaokružimo. Prvi član i imamo gama još, jel tako, ovdje. Pa ćemo u zbiru imati y kvadrat plus z na kvadrat kosinus na kvadrat alfa. A ove mješovite kosinus kvadrat, zeleno, jel tako? Dobro, dobro. Evo ga. Y plus x. Evo ga, kosinus gamma. Dobro. Hvala na popravci, idemo dalje. Znači, mješovite članove hajmo prepisati. Znači, ovih 2yz, kosinus beta, kosinus gamma, 2zx, kosinus alfa, kosinus gamma i 2, šta imamo, xy, kosinus alfa, kosinus beta. Dobro. I šta smo sve računali, odnosno šta smo računali sve ovo vrijeme? Vratimo se na početak jednačine. Računali smo h na kvadrat. Znači h na kvadrat konačno iskazali ovom jednačinom, a sa tih h na kvadrat mi se sad trebamo vratiti u izraz za moment inercije. Pa ćemo i to da uradimo, znači vraćamo se u ovaj integral praktično. Pa će naš moment inercije za osu u biti. Pogledajmo što trebamo, jel tako da uradimo. H na kvadrat množimo diferencijalom mase. Znači svaki od ovih članova iza posljednjeg znaka jednakosti množimo diferencijalom mase i integralimo. Ali, hajmo opet uzeti ovo da su nam uglovi konstante koje ne podliježu integraljenju. Pa svako od ovih vrijednosti kosinusa možemo staviti, odnosno napisati, ispred integrala. Šta ćemo u stvari imati za prvi član? Kosinus će ići, jeli, ispred integrala, a mi integralimo od ovog dijela h na kvadrat samo ovaj proizvod puta dm. To ostaje pod integralom. Znači, y kvadrat plus z kvadrat dm.
ili evo ovdje da podsjetimo da sad integralimo, jel, h kvadrat dm, uvrštavamo h i evo izraza koji znači sad slijedi. Sljedeći član, jel tako, znači kosinus kvadrat beta ide ispred integrala, a pod integralom je zbir kvadrata x i z koordinate plus dm, potom ugao gama. Tu imamo x kvadrat, y kvadrat, dm. I imamo onda za ove mješovite članove 2 kosinus, šta nam je prvo, beta, gama. U principu ovdje redoslijed nije ni toliko važan. Evo možemo onaj posljednji član prvi napisati sa kosinus alfa, kosinus beta, a pod integralom x, y, dm. Pa onda ćemo kao sljedeći član uzeti ovaj sa betom i gamom, znači kosinus beta, kosinus gama sa koordinatama y i z. I posljednji kosinus alfa, kosinus gama, koordinate su x i z, znači integral x kvadrat, z kvadrat, dm. I evo sad izraza u kojem ponovo možemo prepoznati, pardon, ja sam ovdje, primijetila sam taj pogled koji je ukazao na grešku. Ovdje sam ja propustila. Kosinus beta, kosinus gama. Ipak moram se vratiti. Kosinus beta, kosinus gama, y, z, jel tako stoji? Znači, y, z. I onda kosinus alfa, kosinus gama. Kosinus alfa, kosinus gama. Množimo sa ovih ovdje z, x. Integral od z, x, dm. Dobro, svi su nama naravno integrali po zapremini v. I već u ovako napisanom izrazu, ja mislim da već možete da uočite vrijednosti koje smo do sada definisali. To su ovi integrali. Šta su nam ovi integrali, ukoliko se samo vratimo na prethodni čas? Ništa drugo nego aksijalni moment inercije našeg sistema za x, y i z, jel tako osu. Znači, ovaj prvi integral je aksijalni moment inercije za osu x, ovaj ovdje integral je za osu y i ovaj ovdje je za osu z. Znači, moment inercije za ose x, y, z. A ove vrijednosti koje imamo definisane sa mješovitim proizvodima su u stvari takozvani centrifugalni momenti inercije. Znači, centrifugalni momenti inercije i to za x, y osu, y, z i x, z. Što znači da konačno moment inercije sistema za proizvoljnu osu u ili za osu proizvoljnog pravca kroz datu tačku određujemo kao izraz u kojem nam figurišu sopstveni momenti inercije, aksijalni znači momenti inercije za ose x, y, z, figurišu centrifugalni momenti inercije i vrijednosti kosinusa uglova alfa, beta i gama koje je data osa u gradi sa osama Descartovog sistema x, y i z. Znači, da bi mogli odrediti koliki je aksijalni moment sistema za proizvoljnu osu, mi moramo znati definisan pravac date ose preko ovih uglova. Znamo alfa, beta i gama i moramo znati
aksijalne i centrifugalne momente inercije za Descartov koordinatni sistem koji praktično ima ishodište u tački O, koja je li tačka kroz koju prolazi ova osa U. Hajmo navesti da su x, y i z, kako smo ih prethodno napisali, aksijalni momenti inercije našeg sistema za ose, znači ovog Descartovog sistema x, y, z. A vrijednosti koje možemo naznačiti i na ovaj način da je i x, y isto što i y, x, definisane integralom ovog našeg mješovitog proizvoda x, y, dm po zapremini v. Pa hajmo napisati sve, znači imat ćemo zatim xz ili zx kao integral od proizvoda koordinata x i z i diferencijala mase i yz, što je isto što i zy. Ovo su centrifugalni momenti inercije sistema. Znači, centrifugalni moment inercije sistema po definiciji određeni ovim integralima kako smo ih naveli. Naićete u nekoj literaturi da ovaj izraz kojeg smo pisali u ovim, da kažemo, dvostrukim proizvodima kosinusa, uglova i centrifugalnih momenta ima predznak plus. U principu, izraz je potpuno važeći, znači ispravan, s tim što centrifugalni moment inercije u tom slučaju se ne zovu na ovaj način, nego se zovu proizvod inercije. Znači, centrifugalni moment inercije imaju potpuno istu vrijednost kao i proizvodi inercije, samo ih razlikuje predznak minus. Znači, proizvodi inercije bi bili sa ovim, da kažemo, negativnim predznakom. I x, y i y, x bi bio minus integral od x, y, dm i tako opet za sve vrijednosti. Znači, samo predznak minus bi uveli. Ali po svojoj veličini to su praktično iste vrijednosti. Minus, znači, yz, dm. I evo, upravo ćemo i završiti na način da ćemo sad ovih ukupno, koliko imamo veličina, pogledajmo, tri aksijalna i tri puta po dva centrifugalna momenta inercije za koje važi ova simetrija, da je x, y jednako y, x. Znači, ovih ukupno devet veličina, među kojim je samo šest nezavisnih, a tri su, jel tako, zavisne, prikazati u obliku tenzora. Znači, sad ćemo još navesti tenzor inercije koji je određen, znači, sljedećim veličinama. Znači, ovo bi bio tenzor inercije i ovim tenzorom inercije definisana su, znači, inercijska svojstva nekog materijalnog sistema, odnosno tijela pri rotaciji. Hajmo napisati, tenzor inercije karakteriše inercijska svojstva karakteriše, znači, inercijska svojstva tijela pri rotaciji.
Naime, vidimo da se radi o simetričnom, znači tenzoru, u smislu da su u odnosu na ovu glavnu dijagonalu na kojoj figurišu aksijalni moment inercije, raspoređeni simetrično centrifugalni moment inercije, pri čemu važi da yx jednako xy i tako dalje. Ukupno 6 nezavisnih veličina, jer za centrifugalne moment inercije međusobno važi ova zavisnost. Radili ste elipsoid inercije iz otpornosti materijala. Sljedeće što slijedi, je li tako, u ovoj priči je upravo elipsoid inercije, kojim bi pokazali da se uvijek može izabrati koordinatni sistem, nemam ga više nacrtanog, ovdje je bio, na način da se centrifugalni momenti za dati izbor koordinata učine jednakim nuli. A u tom slučaju, aksijalni moment inercije predstavljaju one momente koje zovemo glavni moment inercije. Znači, glavni moment inercije su moment inercije za ose koordinatnog sistema za koji su centrifugalni momenti jednaki nuli. Pa još, ako te ose prolaze kroz težište sistema, onda ih zovemo glavne centralne ose, jel tako, inercije. I upravo te glavne ose inercije daju, da kažemo, te karakteristične vrijednosti aksijalnih momenata za date, jeli, tri ose, prvu, drugu i treću, koji su na taj način raspoređene. Najveći, srednji i najmanji, jeli, moment inercije koje računamo za glavne ose, pri čemu su centrifugalni momenti jednaki nuli. I ovo ćemo još jednom spominjati kad konačno pređemo na dinamiku krutog tijela i rotaciju krutog tijela oko date tačke. Znači, upravo ćemo ovim ovdje tenzorom inercije iskazati inercijska svojstva tijela. Evo, toliko za danas. Sa predavanjima smo završili.